Površina Portugalije iznosi 92.090 km². Stanovništvo Portugalije iznosi 10.647.763 čoveka, a gustina naseljenosti je 114 čoveka po km². Glavni grad Portugalije naziva se Lisabon, nalazi se na zapadnom delu Portugalije. Na istoku države prostire se planine, dok je zapadni deo nizijski. Rečna mreža u Portugaliji je gusta. Skoro svi rečni tokovi dolaze iz susedne Španije. U Portugaliji razlikujemo dve vrste klime, okeansku i mediteransku. Na severu Portugalije zastupljena je okeanska klima, dok u južnom delu zemlje prevladavaju uticaji s Mediterana. Valuta koja se u Portugaliji koristi naziva se euro.